Pripreme za prvu Blagajsku grahijadu počele su od 9 sati. 29 ekipa i 29 različitih recepata. Takmičarskog duha i odličnog raspoloženja nije nedostajalo. Ovaj događaj nije okupio samo stanovnike Blagaja, nego i brojne građane Mostara, ali i građane iz drugih BH gradova. Najbolji grah skuhala je ekipa Odred izviđača 5 zlatnih ljiljana, a ovo je bila njihova prva grahijada. Osjećaj je nevjerovatan, stvarno je bilo super, odlično. Prezadovoljni smo i organizacijom i drugim učesnicima. Stvarno ovo je bila jedna fino druženje, veličanstvena organizacija. Ovdje je super stvar, lijepo se zabavljamo tu s naše kolege, izašli smo i na grad, uživali smo malo i gore, tako da super nam. Ovaj događaj privukao je pažnju velikog broja ljudi koji nisu krili oduševljenje. Veliki broj posjetilaca stigao je iz Sarajeva. Došla sam mahsus iz Sarajeva na ovu grahijadu i došla sam do Girica i tu sam se zaustavila. Najbolji grah koji prave, moram i pohvaliti, mlada raja, ali je grah odličan. Predivno, i ovakve bi se manifestacije trebale češće raditi, a pogotovo zbog omladnije da među sobom kontaktira. Jer evo upravo smo pričali sad omladna, samo kompjuter i... A ovo je baš predivno druženje, vidim ima i neki izviđača. Na prvu Blagajsku grahijadu prijavile su se čak 3 ekipe iz Sarajeva. Jedna od njih bila je i ekipa pod nazivom Girice, koja je okupila grupu trkača iz Sarajeva. Došli smo na druženje ovdje da pojasnim zašto na grahijadu i zašto trčanje. Svi volimo da pojedemo, a trčanjem onda to što pojedemo trošimo. Vidio sam objavu, oni su se složili da dođemo i mislim da nismo pogriješili, to jest da nismo svi generalno pogriješili, svi ovi ljudi koji su došli, ovo je vrlo interesantno, vidite i sami koliko svijeta ima, tako da, da i mi damo neki mali doprinos. Jedan od organizatora prve Blagajske grahijade bilo je i kulturno-umjetničko društvo Blagaj, čija je ekipa također bila dio takmičenja. Ja dolazim iz ekipe KUD Blagaj, predstavljam našu ekipu sa ovim predivnim grahom. Što tiče atmosfere, više nego dobro vidite i vi sami. Šta da vam više kažem, ovo treba da se češće radi u Blagaju. Ovo je prelijepa manifestacija za ljude i za okoliš Blagaja, sve bude prelijepo, sa ljudi druže. Organizatori su istakli kako su i više nego zadovoljni kako je protekla prva Blagajska grahijada. Više smo nego zadovoljni odzivom, iako prvi put organizovao od prijavljenih 30 ekipa, imali smo 29 ekipa. Podijelili smo nagrade onako kako je žiri odlučio, to je prvo mjesto Odred izviđača 5 zlatnih ljiljana, drugo mjesto nevladna organizacija Novi val iz Blagaja i treće mjesto Moline Mostar. Zahvaljujemo se jednom svim posjetiteljima. Ovo je samo tek početak jednog dobrog druženja koji će, nadam se, prerasti u tradiciju, isto kao kod naših kolega iz Prenja. Iduće godine može čak i bolja lokacija i više ekipa. Vidit ćemo i možda i malo bolji vremenski uslovi da što više ljudi može doći, izaći, odnosno posjetiti sam grad Blagaj. Puno smijeha, pjesme, druženja i novih poznanstava obilježilo je prvu Blagajsku grahijadu. Sve ekipe koje su učestvovale u takmičenju dobile su zahvalnice.